Doista, brate i sestro, ako želimo da i na dunjaluku Allahu poslanik alejhi selam nam govori da možemo prepoznati džehennemlije i dženetlije. Subhanallah, što na dunjaluku? Bilježi Enesai od Ibn Abbasa da mu sada smiluje, da je kazao Allahu poslanik alejhi selam, ovo je prelijep hadis, vallahi kad sam ga pronašao u zbirci hadisa, Allahu. Ovo je doista hadis koji me je zadivio. Kako Resul alejhi selam, subhanallah, rješava sporove u zajednici muslimana, a najviše između muža i žene, supruga i supruga. Pa kada je Allahu poslanik alejhi selam, hoćete li da vam kažem koji će od vas biti stanovnici dženneta? Ja, Rab. Pa kada je, oni su šutjeli, prisutni. Kada je vjerovjesnik je u džennetu, Ebu Bekr je u džennetu, šehid je u džennetu. I čovjek koji posjeti svoga brata daleko od kuće, daleko od svoje kuće, samo u ime Allaha. Gdje su vaše poznat? Nema i nigdje. Allah, brati, on kaže, ja sam obvezama. Izmeni, vidimo se nekad. Da nema one džume i bajrama i ne znam, vidja travije, ne bi nikoga ni vidio. Znači, subhanallah. Da tako su tankoj niti. I kada joj vidi ovog umeta, nikako treba ga pomoći. Kako ga pomažeš? Nemate nigdje. Nemate nigdje u džemat, zajednicu muslimana. Drinjaš, spava. Ne brineš o zajednici muslimana. I govoriš nešto, joj treba umet popraviti. Kako ga popravljati? Popraviti Allah mora bez sebe. Ne brineš se za umet. Allah će do sudnjeg dana će davati ljude koji će se alhamdulillah truditi bor za umet. A što naravno da svako ima od nas odgovornost. Odgovornost koju će ponijeti na sudnji dan. I dalje kada nam ovo poslanik alejhi selam, također taj osoba koja je poslije svog brata muslimana koji je kuća daleko isključivo radi Allah, također i oni u džennetu. I dalje kada je Allah poslanik alejhi selam, vaše žene, vaše supruge, koje su vam mile i koje vam puno djece rađaju, bit će u džennetu. Naročito ona među njima koja, kada joj se muž naljuti ili kada se ona naljuti, dođe i prva popusti. Stavi svoju ruku u njegovu i kaže, neću zaspati dok ne budeš zadovoljna. To jest, dok se ne pomiri. To je muvnik. Allahu poslanik alejhi selam kaže da je to džennetlika. Koliko ima vjernica takvih danas? Žena, supruga. Da te ufatila za ruku, nećete pustiti Boga, ne je zaspat dok mi ne halališ. Skudeva je ono što je. Ko ima? Ja, gledajte, vallahi hadisa Resula Nisala, kako definiše spa, kako lijepo objašnjava, kako lijepo nudi džennet. Zato Ibn Mađe u svom sunenu bilježi hadis od Ibn Abbasa, tam sada sminuje, koji kaže da je Allahu poslanik alejhi selam kazao, isto osobina još na dunjalku kod stanovnici dženeta i vatre. Stanovnici dženeta su oni čije se uši pune ljudske hvale po dobru. Gledajte ovo, stanovnici dženeta su oni čije su ljudske hvale, njegove uši pune ljudskih hvale. Samo po dobru. Dok i oni sami to slušaju. Dok stanovnici džehennema će biti oni koje ljudi najčešće spominju po zlu. A i oni sami to slušaju. Kada Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.